Kaže Rabije ibn Husajm. Rabije ibn Husajm je učenik Ibn Mesuda. Ibn Mesud je za njega rekao, kaže, o Rabija, da te vidi poslanik, sal sam kaže, zavolio bi te. Šta mislite, kakva je to pohvala? Da si mogao u kojim slučajem živjeti sa nama i da te vidio Allahov poslanik, ti bi mu bio draga osoba. Kaže Rabije ibn Husajm, kaže, nemoj, kaže, pričati osim u 9 slučajeva. Umanji govor, osim u 9 slučajeva, kaže, a to je tekbir i tahmid, tehlil, tespih, ja da kažeš subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber, la ilaha illallah. Kaže da tražiš utočište kod Allaha od zla, ili da ga moliš za dobro, ili da pozivaš na dobro i da odvraćaš od zla, ili da učiš Kur'an. U ovih 9 slučajeva pričaj koliko želiš, a kaže mimo toga umanj. Pa je objedinio ovim što je kazao, nije ostavio dobro ni dunjaluka ni ahireta, da ti ga nije, jel tako, tražio od Allaha šta hoćeš od onoga što ti je dozvoljeno da tražiš, bilo od dunjaluka ili ahireta, Allah to voli od tebe. Rahimehullahu ta'ala. Rabija ibn Husajn, imam. Kaže za njega Sufjane Seuri, kaže družio sam se sa njim 20 godina. Kaže, nije kazao za 20 godina, nego riječ koja se Allahu diže. Samo od riječi Allahovog zadovoljstva. A Sufjane Seuri, kome potvrdi to, to je šehadet, to je potvrda, ne treba druga. Kaže, jedan čovjek od Benu Temima za ovoga o kome govorimo, a to je ko? Rabije ibn Husajn, jel tako? Kaže, družio sam se, kaže, sa njim 10 godina. Bio sam u njegovom društvu. Kaže, za 10 godina je samo 2 puta spomenuo dunjaluk. 2 puta je spomenuo dunjaluk. Kaže, jednom jednog čovjeka upitao, jesu li ti roditelji živi? I kaže, drugi put je upitao drugog, kaže, koliko ima džamija u vašem mjestu? I oni su to svrstali u riječ, u priču čega? Dunjalučku priču. To je kod nas džennetska priča. Jesu li ti roditelji živi, da ti kažem, boj se Allaha, čuvaj svoje roditelje, kada ih izgubiš, bit će ti kasno. Čovjek koji... Koliko džamija imate? Vi ste narod koji gradi, vi voli, ako nemate, da vam napravimo džamiju. Nije to, to je više ahiretska priča nego dunjalučka. To je kod njih bila dunjalučka priča. Kaže, za 10 godina je samo 2 puta spomenuo dunjalučku priču.